Njemačka ambasadorka Gudrun Steinacker u susretu sa premijerom Milom Đukanovićem kazala da će Njemačka nastaviti svesrdno da podržava evropsku integraciju Crne Gore. Strahovanja mještana Poda, sela u zaleđu Herceg Novog, da će kamenolom iznad tog mjesta ponovo biti otvoren, pokazala se neosnovanim, jer su iz Ministarstva ekonomije kazali da je plan da se to područje samo sanira. U skoro svim državama pobjednicima u Prvom svjetskom ratu održane ceremonije u čast godišnjice velikog istorijskog događaja 1918. godine, kada je na snagu stupilo primirje. Poštovani gledaoci, dobroveče, ovo su vijesti u 5 do 8. Njemačka kontinuirano podržava demokratski i ekonomski razvoj Crne Gore, kao i njene evropske i euroatlantske integracije, a za dalji napredak na tom putu poseban značaj ima vladavina prava, kazao je premijer Milo Đukanović, koji je danas u Podgorici razgovarao sa ambasadorkom Njemačke Gudrun Steinacker. Steinacker je između ostalog istakla da će svoj mandat posvetiti unapređenju i daljem jačanju bilateralnih odnosa, prije svega na ekonomskom planu, ali i u drugim oblastima. Izražavajući nadu da će u svojstvu ambasadorke Njemačke u Podgorici biti svjedok skorašnjeg prijema Crne Gore u NATO, Steinacker je kazala i da će Njemačka nastaviti svesrdno da podržava evropsku integraciju Crne Gore. Turska agencija za međunarodni razvoj i koordinaciju TIKA od polovine 2007. godine do danas realizovala je 185 projekata u Crnoj Gori. Tim povodom danas je u Podgorici održana prezentacija projekata agencije. Od otvaranja kancelarije u Podgorici TIKA je značajna sredstva uložila širom Crne Gore kako bi poboljšala uslove u školama, bolnicama, infrastrukturi kao i na polju kulture. Agencija TIKA je od 2008. godine u crnogorski zdravstveni sistem uložila oko 1 000 000 eura. Nedavno smo potpisali protokol o saradnji između Kliničkog centra Fonda zdravstva i Agencije TIKA o adaptaciji i opremanju urgentnog bloka Kliničkog centra vrijednosti 700 000 eura i, kao što je rekao gospodin Mustafa, početkom decembra mjeseca očekujemo realizaciju tog projekta i završetak u naredna 2 mjeseca. Turska agencija za međunarodni razvoj i koordinaciju u svijetu je do sada donirala 3,3 milijarde dolara, a za narednu godinu najavljuju i nove projekte u Crnoj Gori. Hercegnovski parking servis od svog osnivanja 2006. godine za sobom vuče mnoge kontroverze. Od legalnosti iscrtavanja parking mjesta, svakodnevnih problema građana sa naplatom parkiranja ili stavljanjem nepopularne lisice, pa do optužbi za mobing nad radnicima. Za večerašnje Očigledno na programu od 20 sati i 25 minuta pričali smo sa bivšim radnicima, koji tvrde da su im radni odnosi prekinuti nepravedno, zbog čega su pokrenuli postupke pred sudskim organima. Od čelnih ljudi u parking servisu javnost je ovog puta ostala bez odgovora na mnogobrojna pitanja. Poštovani, uvažavajući i štiteći poslovni integritet ovog privrednog društva, čiji je osnivač opština Herceg Novi, prije svega integritet ličnosti svih zaposlenih u preduzeću, odlučio sam da ne učestvujem u vašim režiranim emisijama, koje očigledno imaju za cilj dezinformisanje javnosti i dezavuisanje rada i javne uloge ovog preduzeća. To je stvarno sramota parking servisa. U stvari je sramota što Mišo Matović radi kao penzioner. I 3 godine vodi, to je javna tajna, znači vodi parking servis. Otpušta i prima ljude koji njemu odgovaraju, koji su podobni i koji nisu podobni. I pitan se, bez obzira na ishod moje situacije, nadam se koliko će to još uvijek trajati. Pa to se manifestuje svakodnevno, jer meni se svakodnevno i mijenja opis radnog mjesta. Jedan dan sam farbo, jedini sam znao da upravljam s tom mašinom za farbanje parkinga i saobraćajne signalizacije. Tako da čak sam radio kao radnik na pikapu za postavljanje lisica, vozač pauka na kućice. Čak sam na kućicu Dubravu radio pod lažnim imenom, nisam radio pod svojim imenom, pošto moje šifre ni nema uvedene tamo. Znači, primorani smo bili na sve da radimo što nam je bilo zadato. Crna Gora je jedna od najbezbjednijih destinacija na Balkanu kada je riječ o vazdušnom saobraćaju. Saopšteno je danas u Podgorici nakon vježbe otmice vazduhoplova na aerodromu, u kojoj su učestvovali pripadnici uprave policije, vojske, spasilačke ekipe i Montenegro Airlines. Ministar saobraćaja i pomorstva Ivan Brajović kazao je da je vježba odrađena po međunarodnim standardima.
Vježba, prema riječima ministra Brajovića, pokazuje spremnost nadležnih organa Crne Gore da se suoče sa svim vanrednim situacijama kada je u pitanju teroristička prijetnja civilnog vazduhoplovstva. Ova vježba je i simulirana da bi pokazala našu spremnost prije svega kako smo spremni da zaštitimo bezbjednost građana, a naravno je važno da će izvještaj sa ove vježbe biti upućen i nadležnim tijelima Evropske komisije kao i nadležnim tijelima Evropske konferencije za civilno vazduhoplovstvo. Vježba otmice vazduhoplova koncipirana je po standardima Međunarodne organizacije civilnog vazduhoplovstva, a Brajović dodaje da čitav lanac službi i institucija koji učestvuju u vježbi funkcioniše bez greške. Skupština Crne Gore nije danas uvrstila u dnevni red sjednice prijedlog dopuna Krivičnog zakonika da se vrati krivično djelo uvrede i klevete, koji su predložile poslanice SMP-a, SDP-a i Pozitivne, Snežana Jonica, Draginja Vuksanović i Jazdra Jasavić. Skupština Crne Gore razriješila je danas bivše poslanike Pozitivne, Mladena Bojanića i Dritana Abazovića, članstva u skupštinskim radnim tijelima. Ministar unutrašnjih poslova Raško Konjević otputovaće danas u dvodnevnu posjetu Briselu, gdje će imati bilateralne susrete sa briselskim zvaničnicima, a učestvovaće i na konferenciji Osnaživanje reforme javne administracije u procesu proširenja, saopšteno iz MUP-a. Predsjednik tenderske komisije Branko Vujović kazao je da nova djelatnost brodogradilišta Bjela treba da bude remont jahti i mega jahti, ali da prethodno treba riješiti ključni ekološki problem Grita. On je kazao da se uvođenje programiranog stečaja u hercegnovsku kompaniju ne treba očekivati prije prvog kvartala sljedeće godine. Na današnji dan 1918. godine u Francuskoj je potpisan sporazum o primirju u Prvom svjetskom ratu, koji je trajao sve do konačnog mirovnog sporazuma potpisanog u Versaju juna 1919. U znak sjećanja na ovaj događaj u Herceg Novom su konzul Republike Srbije Zoran Dojčinović i delegacija Skupštine opštine Herceg Novi, koju je predvodio vršilac dužnosti predsjednika opštine Milan Vajagić, obišli spomenik ispred manastira Savina, posvećen streljanim rodoljubima u Prvom svjetskom ratu u Boki Kotorskoj. Vijence i cvijeće na spomen obilježje na brdu Ilinica, koje su francuski vojnici u Prvom svjetskom ratu podigli svojim sunarodnicima stradalim na ovim prostorima u vrijeme Napoleonovih osvajanja, položila je i ambasadorka Francuske u Crnoj Gori, Veronique Brumet. Ceremonija u čast godišnjice velikog istorijskog događaja održana je i u Srbiji, na Novom groblju kraj spomen kosturnice branilaca Beograda. Položivši vijence na spomen obilježje na Novom Beogradu, premijer Srbije Aleksandar Vučić kazao je da dan primirja nije povod samo za okretanje ka prošlosti, već je to dan opomene, učenja i sjećanja na jednu od najvećih tragedija koje su zadesile Srbiju. Država čija se prošlost meri vekovima, brojnim značajnim događajima i istaknutim pojedincima, ima obavezu i odgovornost da neguje kulturu sećanja zasnovanu na poznavanju činjenica. Vučić je podsjetio da Srbija baštini zajedničku istoriju evropskog kontinenta i da je, odolijevajući brojnim izazovima kroz svoju prošlost, uvijek birala naprednu stranu težeći slobodi, napretku i progresu. Dan primirja u Prvom svjetskom ratu obilježava se u znak sjećanja na 11. novembar 1918. godine, kada je u Francuskoj potpisano primirje u Prvom svjetskom ratu. Primirje je bilo na snazi sve do zaključenja konačnog mirovnog sporazuma u Versaju 28. juna 1919. i obilježava se u svim zemljama potpisnicama sporazuma. Premijer Albanije Edi Rama izjavio je danas da albanski narod ne sanja o ostvarenju Velike Albanije, već o Velikoj Evropi koja će obuhvatiti sve albanske teritorije, i poručio da je došao istorijski trenutak da se prevaziđe prošlost puna mržnje i uskogrudosti i otvori široki put saradnje Srbije i Albanije. Rama je, obraćajući se prisutnima u Domu kulture u Preševu, rekao da Albanija ima teškoće u saradnji sa Srbijom, ali se tvrdi neće odustati od dijaloga jer samo saradnjom sa Srbijom Albanija čuva svoju poziciju da zaštiti težnje ka ravnopravnosti svih Albanaca koji žive u Srbiji. Rama je ocijenio i da postoji istorijska mogućnost da se prevaziđu mržnja i uskogrudost po kojima je ovaj region ranije bio identifikovan. Premijer Albanije osvrnuo se i na, kako je rekao, problem obrazovanja u Preševskoj dolini, objasnivši da je kasno sinoć u razgovoru sa premijerom Srbije i predstavnicima srpske vlade potpisan sporazum o razmjeni mladih i uzajamnom priznavanju diploma. Dodao je da je uvjeren da su na taj način oba premijera preuzela odgovornost koja im pripada, a to je da ne dozvoljaju
dozvole da mlade generacije Albanaca i Srba naslijede traume i posljedice izuzetno dugog sukoba, a koji djeca ni albanska ni srpska ne zaslužuju. Rješenje USKOK-a o pokretanju istrage protiv pritvorenog gradonačelnika Zagreba Milana Bandića i ostalih osumnjičenih u slučaju Agram postalo je pravosnažno pošto je sudija Zagrebačkog županijskog suda odbio njihove žalbe. Na prvostepeno rješenje o sprovođenju istrage protiv Bandića i ostalih zbog višemilionskih malverzacija žalilo se 12 od 18 osumnjičenih i sve žalbe su odbijene. Potvrđeno je zagrebačkim medijima iz Županijskog suda. Gradonačelnik Zagreba Milan Bandić, koji je uhapšen 19. oktobra, osumnjičen je za zloupotrebu položaja, namještanje poslova i sklapanje ugovora koji su bili na štetu grada. Visoka predstavnica Evropske unije za spoljne poslove i bezbjednost Federica Mogherini izjavila je danas u Berlinu da će šefovi diplomati Evropske unije na sastanku u Briselu sljedeće nedjelje razgovarati o tome da li da pooštre sankcije Rusiji i načinima za pomoć Ukrajini. Mogherinijeva se nalazi u Berlinu gdje se sastala sa njemačkim ministrom spoljnih poslova Frank-Walterom Steinmeierom. Stalni predstavnik Rusije u Evropskoj uniji Vladimir Čižov je nešto ranije za agenciju TAS najavio da će se o evropskim sankcijama Rusiji razgovarati na ministarskom sastanku 17. novembra. U Liguriji su dvije osobe nestale u poplavi koja je sinoć pogodila sjeverni dio Italije, a vojska je tamo poslala svoje snage kako bi pomogle spasilačkim ekipama i vatrogascima. U samo 12 sati na poplavljenom području palo je 200 mm kiše, saopštio je predstavnik italijanske civilne zaštite. U nekoliko mjesta u Lombardiji došlo je do klizanja terena. Dvije starije osobe smatraju se nestalim, a više desetina ljudi je evakuisano. Pripadnici civilne zaštite očekuju teško stanje i u Toskani. Italiju je prije mjesec pogodilo nekoliko perioda izrazito loših vremenskih uslova, kada je u poplavama i odronima poginulo više osoba, podsjećaju strane agencije. Kapetan južnokorejskog trajekta potonulog 16. aprila, kada je više od 300 putnika poginulo, osuđen je danas na 36 godina zatvora zbog nemara, ali je oslobođen optužbe za ubistvo za koju je tužilaštvo zatražilo smrtnu kaznu. Glavni inženjer osuđen je na 30 godina zatvora za ubistvo, pošto nije pomogao dvojici povrijeđenih članova posade, prenijela je agencija Reuters. Sud je presudio da je 13 preostalih članova posade krivo po različitim tačkama optužnice za što su osuđeni na kazne u rasponu od 5 do 20 godina zatvora. Od 476 putnika i članova posade samo je 172 spaseno. Na trajektu je bilo 325 učenika koji su išli na ekskurziju, a samo 75 đaka preživjelo je nesreću. Komitet za zaštitu okoline Evropskog parlamenta izglasao je danas predlog zakona kojim se dozvoljava državama članicama da zabrane gajenje genetski modifikovanih organizama na svojoj teritoriji. Organizacija za zaštitu životne okoline Greenpeace pohvalila je novu verziju zakona kao značajan napredak uz ocjenu da su predložene izmjene radikalne i pružaju mogućnost Evropljanima da žive u okolini bez genetski modifikovanih organizama. Članice Evropske unije imaju različit odnos prema genetski modifikovanim organizmima, čiju upotrebu biotehničke kompanije agresivno promovišu, iako njihov uticaj na okolinu još nije sasvim ispitan. Tako, genetski izmijenjen kukuruz čini 1/5 usjeva u Španiji, dok Njemačka i Francuska strogo ograničavaju proizvodnju genetski modifikovane hrane. Novi zakon stupit će na snagu nakon što bude izglasan na plenarnoj sjednici Evropskog parlamenta. Vrijeme je i za sportske aktuelnosti. U petak se nastavljaju fudbalske kvalifikacije za šampionat Evrope, a pred selekcijama Crne Gore i Srbije su teški zadaci. Crna Gora dočekuje Švedsku, dok će Orlovi pred praznim tribinama ugostiti Dansku. Nakon samo jednog osvojenog boda u duelima protiv Lihtenštajna i Austrije, izabranici Branka Brnovića u subotu će pod Goricom ugostiti selekciju Švedske, direktno konkurenta za plasman Evropsko prvenstvo. Crveni su sinoć odradili prvi zajednički trening na kojem Brnović nije mogao da računa na defanzivce Marka Bašu i Vladimira Volkova, koji će se večeras priključiti timu. U taboru naše selekcije vjeruju da mogu da savladaju Vikinge, bez obzira na to da li će ih ili ne predvoditi Zlatan Ibrahimović, koji se još uvijek nije u potpunosti oporavio od povrede. Crna Gora nakon 3 kola ima 4 boda, dok je selekcija 3 krune iz isto toliko mečeva sakupila bod više.
Ovo će biti drugi međusobni okršaj Crne Gore i Švedske, koja je 2007. godine u prijateljskom meču savladala Crvene 2-1 pod Goricom. Početak meča zakazan je za 20:45. A selekcija Srbije će dan ranije u istom terminu odigrati svoj duel sa Danskom. Nakon svih dešavanja u meču sa Albanijom, Orlović će pred praznim tribinama ugostiti rivala. Ipak, bez obzira na to, kapiten Branislav Ivanović i igrači vjeruju u trijumf koji bi ih ostavio u trci za plasman na šampionat Starog kontinenta. Nema mnogo priča pred ovu utakmicu, samo jedna jedina stvar je bitna, da se ta utakmica pobedi i da uzmemo 3 boda. Biće jako teško, jako teško, oni su ozbiljna ekipa i bilo šta da se desilo na utakmici protiv Albanije i koji god rezultat da smo izvukli iz te utakmice, opet bi pred ovu utakmicu značilo isto da moramo da pobedimo Dansku. Danska i Albanija su lideri grupe I sa po 4 boda. Portugal je sakupio 3, a Srbija samo 1 nakon 3 oduzeta boda zbog dešavanja u duelu sa Albanijom. Jermenija je također osvojila bod, ali zbog lošije gol razlike nalazi se na začelju grupe. Bile su to vijesti u 5 do 8. Novosti iz Boke pratite i komentarišite i na našem portalu. Hvala vam na pažnji i ostanite uz naš program jer slijedi Boka danas. Prijatno večer.